Dobar dan svima, dobrodošli na podcast Dana hrvatskog filma. Moje ime je Nino Kovačić i ja sam voditelj radionice filmske analize i kritike Inkubator. Sa mnom su ovogodišnji polaznici radionice Petra Pleše, scenaristica i studentica dramaturgije na ADU. Pripremam se, ali nisam uspio. I Lukas Legović, student komparativne književnosti. Mi smo kroz 3 dana pratili praktički skoro cijeli kratkometražni program, imali vrlo žustre i diskusije, ali smo imali duge rasprave o svemu i ovo je dio rezultata radionice u smislu da će nam Petra i Lukas jednostavno predstaviti neke filmove, odnosno teme koji su im bili i zanimljivi i na što bi se možda trebala obratiti pažnja što se tiče samog programa Dana hrvatskog filma. Sad, možda Lukas da krenemo s tobom, koje su bile tu neke upečatljive stvari za tebe, odnosno koji programi, možda pojedini filmovi. Pričali smo prije da možda su ti mentori bili dosta poticajni za razmišljanje. Pa da, i taj dio s mentorima mi se čini dosta zanimljiv zato što s jedne strane imamo Tiborov film Žive slika koji govori o najboljoj profesorici filma na svijetu, ajmo reći, koja i onda imamo taj njegov odnos sa tom profesoricom koja nažalost preminula i onda on pokušava prenijeti taj neki i mentorski odnos i ostalo i poticaj koji je dobio od nje da se bavi filmom i na kraju je snimio film o tome. Dok s druge strane onda imamo tu neku ironiju da se film najbolji profesor filma na svijetu zapravo bavi najgorim profesorom filma na svijetu gdje studenti Sverna zapravo doživljavaju tu situaciju u kojoj ih je njihov profesor prevario i nekako uspio izmanipulirati da mu uplaćuju novac na temelju toga što je tražio kao podršku za tretman liječenja od leukemije koju na kraju saznajemo uopće nije imao i onda film razrađuje kao kako jedan profesor, kako jedna osoba na poziciji moći može nekom uništiti život u tom drugom filmu, a u prvom kako zapravo nekom, opet profesor, opet na poziciji moći može pomoći da sagradi sebe u nekom filmskom svijetu, kad je već sve u kontekstu filma. Mm-hmm. Da te usput samo pitam, oba su dokumentarci, međutim formalno su dosta različiti. Koje stvari si tu primijetio što se tiče same forme, da su relativno drukčije? Pa Tiborov film nekako djeluje dosta atmosferično, ta njegova naracija kao njegov glas koji ide u pozadini je bio jako zanimljiv, pogotovo zato što se još služi švedskim jezikom, pa onda koristi taj jezik i neke kulturalne aluzije koje koristio na studiju i taj studij koji ga je zapravo švedskog jezika povezao s tom profesoricom. Dok s druge strane imamo film Najbolji profesor filma na svijetu gdje imamo taj neki više dokumentaristički pristup i gdje se koriste onda različite tehnike osim kao razgovora sa tim studentima koji su doživjeli, rekao bih, to nasilje od profesora, ali onda kao neki mailovi koje im je profesor slao ili izrazci iz medija i slično. Ok, hvala. Petra? Pa ja bih se samo nadvezala na Lukasa u kontekstu toga da je festivalska situacija specifična i specifično dobra za stvaranje kuriranog prostora u kojem je moguće povući ovakve usporedbe i paralele među filmovima, samom uopće selekcijom i rasporedom filmova koji su posloženi, jer u principu ako gledamo kasnije ili izolirano filmove negdje sami ili na kinoprogramu, ali da se samo prikazuje određeni film, taj prostor zapravo ne nastaje. Pa u principu osim toga onda recimo slota meni je posebno zapao za oko slot Osobenjaka koji je bio super interesantan zato što kroz 4 potpuno različita filma zapravo pokazuje kako se na 4 potpuno različita načina može baviti problemom i mentalnog zdravlja i mentalnih bolesti, bilo kroz animirani film u Psihonautima, bilo kroz ovaj klasičan zapravo igrani film Lukićev ili kroz eksperimentalni Ivana Faktora.
Nešto mi je ispalo putem, bojim se, ali poanta je u tome da je lijep taj presjek kada se jedan za drugim filmovi gledaju, različitih autorskih pristupa istoj temi, kod kojih nijedan nije po meni manje ili više dobro ili kvalitetan, nego jednostavno pokazuje ono tu širinu koju je moguće postići, u kojoj svaki od pristupa više potencira nešto. Evo, recimo spomenuo si ovoga Psihonaute koji su na više razina neobičan film. Što te je kod njega dotaklo? Pa mislim, Psihonauti su super interesantan film zato što je društveno koristan u smislu toga da je nastao na način da pacijenti bolnice u Vrapču zapravo su stvarali scenografiju i rekvizitu za film, tako da je film dio terapeutskog procesa. Utoliko se u polju društveno korisne umjetnosti uvijek vodi ta rasprava da li društveno korisna umjetnost treba biti na nekoj visokoj umjetničkoj razini ili je najbitnija tu stvar toga da se pomogne, da sudjeluje neka zajednica i da je u fokusu ta terapijska priča, ili zapravo umjetnost mora dostići određenu razinu estetsku i onda u principu to zna biti zamjerka tim društveno korisnim projektima, ali ovo je super primjer kako redatelj je spominjao da u principu pacijenti bolnice u Vrapču su recimo sudjelovali u izradi scenografije rekvizite, odnosno seta, a animacijski dio je prepušten zapravo stručnjacima za animaciju i profesionalnim filmskim umjetnicima. I zato što ovaj repetitivni dio koji zapravo možda njima ni ne bi bio toliko interesantan jer je redundantan, dugo traje, zna biti frustrirajući i profesionalcima, niti bi imao neku terapeutsku funkciju za njih. Tako da zapravo se po meni spojilo najbolje od oba svijeta. I ovaj terapijski moment i na kraju smo dobili film vrlo visoke po meni umjetničke razine koji je dinamičan, užasno vizualno atraktivan. Još meni je recimo drag taj moment da se radi u mediju animiranog filma. Mislim da je on super potentan za bavljenje temama i mentalnih poremećaja i nekih nadrealnih stvari koji su više koncepti koje ne možemo, nisu kao ova olovka, kao vrlo konkretne, jer puno više prostora otvara za kreativu u vidu prikazivanja toga nego što recimo daje realističnost igranog filma. Da samo nadodam da su pacijenti bili u biti uključeni u cijeli proces i priče i kreiranje likova, pa i zvukova i glazbe. Dakle, s te razine je to zaista jedan organski film. Lukas, ima još nekih tema koje si ti povezao kroz filmove, recimo tema prezentacije ženskog rada u određenim filmovima? To mi se činilo dosta zanimljivo, pogotovo zato što s jedne strane imamo taj film Projekt Nika koji prati influencericu, koji je možda neki novi oblik rada u suvremenom mediju s novom tehnologijom koji nije postojao prije, i onda usporedbi sa filmom Kruh majke tradicija, koji je onda i povezan i s Golikovim filmom od 3 do 22, gdje vidimo jednu ženu koja zaista prolazi taj jedan svoj radni dan kroz ekstremno težak fizički rad, koji onda uključuje naravno i onda neproduktivni, to jest neplaćeni reproduktivni rad. Vidimo kako čisti dok muž gleda nogometnu utakmicu, vidimo kako ona odlazi u vrtić po, ako se ne varam, 5 djece, i koliko zapravo onda puno truda ulaže ne samo u njezin posao gdje znači bavi se pripremanjem tih pizza koje onda distribuira po restoranima, nego dodatno onda sav taj posao za koji je neplaćena, a opet
ulaže, čini mi se, ili barem u filmu izgleda tako, jednaku količinu rada i energije u sve. I onda ono što mi je bilo zanimljivo, to je nešto što sam se pitao nakon gledanja filma, kako ta žena uopće stoji na nogama nakon sve te količine posla koju je odradila i zapravo kako onda izgleda neki njezin drugi dan. Kao možda bi bilo zanimljivo vidjeti kako izgleda ta žena tijekom vikenda, gdje onda nema toliko posla, pretpostavljam, ili kako izgleda odmor takve osobe koja je uronjena u rad, gdje zapravo izgleda da je cijeli njezin život onda okrenut oko tih različitih oblika rada, da je samo tome posvećeno. Bilo bi zanimljivo vidjeti onda neki njezin drugi aspekt, ali to čisto ovako. Ako ga ima. Da, osim tog filma Kruh mati tradicije, još neki film i Projekt Nika ili još neki film tipa Grčke marelice koji ti spada u taj moment? To mi je bilo zanimljivo zato što imamo ženu koja vozi kamion i onda je to bila kao neka izmjena rodnih uloga, kao ona radi na nekom poslu koja tradicionalno percipiran kao muški i onda kao protagonist filma i taj neki njihov spontani ljubavni odnos jer se prepoznaju zato što dolaze kao oboje iz Makedonije, zapravo su strani radnici, odnosno rade u državama van njihove domovine. Pa je bilo zanimljivo popratiti opet taj neki oblik rada i kako rad funkcionira i u ovom filmu. Petra, ti si spominjala neke filmove koje ste zanimljivi jednostavno zato jer su van konvencija izraženih sredstva u okviru tih rodova žanra u kojem jesu, poput Zubi krokodila ili Proplakače kiša. Da, pa u principu meni su posebno dragi bili filmovi koji nisu se služili isključivo dijalogom i nekom klasičnom, ajmo reći, trenutno na streamerskim servisima ustavljenom vrstom prikazivanja i ne eksplikacije, nego ekspozicije sadržaja priče. Već su se više oslanjali na izražajna sredstva koja su specifična za medij filma, kojima se ne možemo služiti u recimo kazalištu ili u književnosti ili likovnoj umjetnosti. Tako da u tom smislu mi je recimo što je Luka spomenuo film Kruh mati tradicije bio užasno interesantan zbog svog obzervacijskog stila režijskog u kojem zapravo i kroz praćenje te žene koja obavlja svoj kućanski rad nema prostora za klasične dokumentarističke dijaloge s njom u kojem nam ona nešto govori, zato što je zgodna mi je ta metafora da ona zapravo nema vremena za takvo obraćanje u dokumentarnom filmu zato što obavlja taj sav posao. Ili recimo u Proplakače kiša korištenje vrlo specifičnog i stiliziranog grafičkog oblikovanja slike koje djelomično podsjeća na video igre, ali opet ne potpuno. Neki ambivalentni prostori koje taj film otvara, zbog čega nas i cijelo vrijeme izbacuje i nikad nismo zapravo potpuno sigurni što gledamo. Mislim da je jako interesantan zato što i kao na razini metafore toga da jer materijal koji u njemu prisutan je dokumentarni, no međutim i on potiče iz različitih društvenih konteksta, različitih država, različitih jezika, no ono što spaja sve te različite međusobno geografski udaljene prostore je to oblikovanje slike, zbog čega sve izgleda puno bliže nego što možda stvarno jest. I užasno je bitno spomenuti da je zapravo materijal prilično naselan na svim razinama i najviše fizičkog nasilja, ali onda i ako promatramo recimo smrt životinja kao isto tako oblik nasilja, onda u principu u kojem su u odnosu oblikovanje slike u video igrama i to neko nasilje na koje smo uguglali i ne percipiramo ga kao posebno krvoločno. Mislim da to grafičko oblikovanje zbog njega i zbog trajanja
kadrova recimo u tom filmu i scena počnemo zapravo o tome razmišljati više nego što bi to činili da gledamo recimo prizore toga na vijestima. Nažalost, čisto zbog količine i učestalosti kojom smo tom materijalu izloženi. Ok, hvala. I možda za kraj meni za ljubav da iskomentirate 3 animirana filma, 3 autorice, poneprije možda iz nekog rakursa tjelesnosti. To su Sjena, Fačuk i Kičma. Ko će možda, Lukas? Pa, ajde da onda krenemo od Kičma. Tu mi je bio jako zanimljiv ta zaokruženost filma koja započinje kao s radom protagonistice koja crta ili za radnim stolom i onda kao pokušava naći neku inspiraciju pa nema je pa pada sa stolice i slično. Onda samo u jednom trenutku vidimo kako je već izmorena od cijelog tog rada i počinje se zapravo prikazivati njezino tijelo, koliko ono umorno od stalnog sjedenja i ostalog, zapravo na neki način možda čak i kritika tog današnjeg sjedilačkog načina života i življenja pred računalom. I onda je meni ekstremno zabavan trenutak bio taj u kojem nasilno izvlači svoju kičmu i krene lupat s njom, gdje zapravo pokazuje valjda da taj trenutak boli u leđima, onda okončava s time da samo sebe osakaču na neki način. I možda mi taj film funkcionira na neki način slično kao ovaj prethodni Sjena, gdje zapravo vidimo tu neku dualnost animiranog lika koja mi se isto pokazuje kao tjelesna, ali onda kako taj Sjena aspekt prelazi, možda se povezuje sa nekim pounutarnjenim aspektima psihe protagonistice i slično. Da, meni se čini da su ta 3 filma bi bila interesantna u kontekstu neke trodjelne komparativne analize. Baš preko pitanja možda odnosa prema tjelesnosti, u smislu Kičma se možda može analizirati iz perspektive što rad, pogotovo rad u kapitalizmu, u sjedilačkom načinu života pred računalom, kakav utjecaj ima na tijelo. Sjena mi je možda film koji je najuniverzalniji, najsvevremenski, zato što i jest najapstraktniji, u njemu ne postoje neki utezi koji bi ga uglavili u neko specifično vrijeme. S druge strane, slična stvar je i sa Fačukom, međutim on je možda isto lakše ga baš zbog vizualnosti smjestiti u određeni i prostorni kontekst i vremenski, iako je on generalno po svojim simbolima vizualnim koje koristi i nekoj tradicionalnoj priči jako širok, baš zato što radi sa vizualnim simbolima i nekim arhetipovima. Ali isto je taj film jako interesantan baš zato što je i ono što širi njegovo semantičko polje jest ta intertekstualnost sa slikarskim opusom na temelju kojega zapravo su izvlačeni svi vizuali. Dobro. Puno vam hvala. Hvala Lukas, hvala Petra. Hvala tebi, Nino. Hvala. Svima hvala i naravno hvala vama na gledanju.